Prijedor je danas bio domaćin dječjeg atletskog mitinga na kojem je učestvovalo više od 150 takmičara. Nastupila su djeca uzrasta od 3 do 10 godina, a šta i koliko znaju pokazali su u trkačkim disciplinama, skoku u dalji, bacanju vorteksa. Pa očekujem da budem jako dobra, bavim se zato što volim sportove i zato što volim da se družim s djecom koja dođu na atletik. Una, reci ti nama, zašto baš atletik? Zato što je moj omljeni to sport. Hoćeš ti možda osvojiti zlatnu medalju danas? Možda i hoću, možda i neću. Čekam zlatne medalje zato što ja hoću da pokažem svojim drugarima iz Sočija da šta mogu da dobijem medalje. Pored klubova iz BiH tu su bili takmičari iz Srbije. Ovo je odlična organizacija, pogotovo posle ove COVID agresije, što bih rekao, ali odlično, znači za sada je super. Atletikom se bavim, trčim 100 metara. I hoćeš li jednog dana trčati na olimpijskim igrama? Pa da, trčim 600 i 100. Zašto baš atletika? Pa to volim da trčim. Ovim se atletika vraća u grad na Sani, kažu iz atletskog kluba Prijedor, koji je organizator takmičenja. Posle dvije godine, znači, nismo imali ulične trka, nismo imali nikakvih školskih takmičenja, znači čekali smo da nešto i tako došlo mi je, palo mi je na ideju da organizujem dječji atletski miting, pošto se to ne organizuje u Bosni i Hercegovini, da ja prvi budem i da organizujem to. Evo vidite, bit će preko 150 učesnika. Iz ovog kluba zahvalili su se i preduzeću Prijedor putevi, koje je finansijski i organizaciono podržalo ovu manifestaciju i koje je inače sponsor atletskog kluba Prijedor. Atletski klub Prijedor je do sada donio bezbroj medalja s različitih takmičenja iz cijele BiH. Shodno tome mi pomažemo atletski klub kroz razne vidove, prije svega novčano, zatim kupovinom sportske opreme, zatim sportskih rekvizita, organizacijom takmičenja i tome slično. Na kraju nije ni bilo važno ko je osvojio medalje, važno je da su se djeca družila i da su pokazala da kraljica sportova ima svijetlu budućnost.